Članovi gradskog veća usvojili su na 68. sednici programe poslovanja sa finansijskim planovima poslovanja za 2022. godinu javnih preduzeća Vodovod, Komrad, Novi dom, Parking servis, Uprava Banje i zdravstvene ustanove Apoteka Vranje. Usvojeni su i programi poslovanja i programi rada sa finansijskim planovima poslovanja za 2022. godinu javnih ustanova Centar za socijalni rad, Centar za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite, Pozorište Bora Stanković, Javna biblioteka Bora Stanković, Narodni muzej, Istorijski arhiv 31. januar, Narodni univerzitet, Škola animiranog filma, Turistička organizacija grada Vranja, Kulturno-obrazovni centar Vranje i javne ustanove za upravljanje sportskim objektima u svojini grada, sportski objekti Vranje. Članovi veća usvojili su i konačnu rang listu o nagrađivanju najboljih studenata sa teritorije grada koji studiraju na državnim fakultetima. Bilo je 49 prijava. Ove godine znate da smo išli na imali smo dve kategorije. Prva kategorija je bila sa većom novčanom nagradom u iznosu od 30.000, to je studenti koji su imali prosek od 9.51 do 10, i druga kategorija sa 20.000, studenti koji su imali prosek od 9.25 do 9.50. Imali smo, kao što sam rekla, 49 prijave, sve su bile i potpune, ispravne, tako da sredstva koja smo opredelili za ovu namenu u ovoj godini su pokrili sve 49 prijave. Bitno je da se kaže da od ovih 49 imali smo 33 prijave sa prosjekom iznad 9.51 do 10, a 16 prijava je bilo od 9.25 do 9.50. Znači svih 49 studenata smo nagradili. Ovde moramo, prosto imam potrebu da istaknem da u ovoj kategoriji smo imali dva studenta sa prosekom od 10.00, jedan je na Medicinskom fakultetu u Nišu, a drugi je na Pravnom fakultetu u Beogradu. Na sednici veća usvojena je i odluka o dodeli sredstava za finansiranje, odnosno sufinansiranje projekata iz oblasti ekologije. Konkurisalo je 5 udruženja građana i ona će dobiti ukupno 700.000 dinara za realizaciju projektnih aktivnosti.